Generalni sekretarijat vlade Republike Srpske prihvatio je iz drugog pokušaja ponudu Prointera za posao održavanja servisne magistrale vlade. U narednih godinu dana vrijedan oko 160.000 maraka, saznaje portal Kapital. Na tender je, kako je navedeno u obavještenju o dodjeli ugovora, pristigla samo ponuda Prointera i ona je bila prihvatljiva za vladu. Prethodno je vlada poništila nabavku održavanja servisne magistrale sa obrazloženjem da Prointer, koji je i tada bio jedini ponuđač, nije dostavio ugovor za člana tima, odnosno eksperta za bezbjednosno testiranje informacionog sistema. Očigledno je Prointer sada ispravio grešku, te je dobio posao od vlade Republike Srpske.